Može. Tu smo do kraja jutarnjeg programa, pričamo o muzici, tradicionalni zimski koncert Simfonijskog orkestra Fakulteta muzičke umetnosti pod nazivom Furioza Juvenis. Održat će se 22. januara u 20 sati u Kolarčevoj zadužbini. Dirigent je maestro Srboljub Dinić, dok će kao solistkinja nastupiti violinistkinja Veronika Bogić i sopran Olivera Gočani. Gosti u orkestru su i studenti Konzervatorijuma za muziku Giuseppe Tartini iz Trsta, a naše gošće ovoga jutra su Milica Erić iz Centra za organizaciju događaja fakulteta. Osim premijernog izvođenja kompozicije Furioza, mlade autorke Anđele Milić, koja dela će priliku imati da čuje publika? Publika će zaista čuti bogat program. Osim Anđeline kompozicije izvesti Olivera Gočanin, sopran. Zatim koncertnu rapsodiju Morisa Ravela, Ciganin, koju će izvesti Veronika Bogić, violinistkinja. I na kraju Brahmsovu prvu simfoniju u C-molu. Anđela, hajde ili da krenemo od naziva ili možda od prilike da neko izvodi ovakve stvari, jer osjećate negde posebnu odgovornost i deo kada izvode mlađe kolege i koliko je to uopšte važno kao jedan podsticaj za mlade kolege? Da ovom kompozicijom će biti otvoren koncert, ako se ne varamo. Da, mogu pogovoriti. Hvala najlepše na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam lepo. I stigli smo do kraja jutarnjeg programa. Hvala vam što ste ovo jutro proveli sa nama. Budite uz nas i sutra od 5 sati 55 minuta, a danas svi uz rukometaše Srbije u meču protiv Austrije navijamo od 18 sati. Tako je. 18 sati uz prvi program RTS. Ostanite uz RTS. Tako je. Prijatan dan. Doviđenja.